Bolja dijagnostika u opštoj bolnici u Pirotu i uz pomoć novog skenera koji uz stari već funkcioniše. Ima tri dijagnostičke stanice što omogućava istovremeni rad tri radiologa. Skener je 64-slajsni, što znači da dobijemo tanje preseke pri pregledu i dobijemo detaljni uvid u sagledavanju organa i patologije. Sve to nam je zaista značajno kako zbog detaljnog i preciznog sagledavanja, tako i zbog sagledavanja većeg broja pacijenata na dnevnom i nedeljnom nivou. Dnevno se uradi 40 do 50 ultrazvučnih pregleda, 60 do 80 grafija i 15 do 20 pregleda na skeneru. U službi radiologije je i novi ultrazvuk, ali i još jedan, treći u bolnici, digitalni rentgen. Sa samim tim da se radi o digitalnim aparatima, smanjeno je zračenje, što je vrlo bitno za pacijente. Zaista moram da kažem da imam jednu izvrsnu ekipu lekara koji daju maksimum u svom radu. U toj ekipi je odnedavno još jedan specijalista i trenutno ih je, kao što je i predviđeno normativom zaposlenih u bolnici, osmoro. Da i pacijenti i zaposleni budu bezbedni pre upotrebe novih aparata, urađena je adaptacija prostorija radiološke službe. Nova oprema, čija je tržišna vrednost oko 85 miliona dinara, omogući će više pregleda i manje čekanja. Što znači da je Ministarstvo zdravlja iznašlo značajna sredstva za poboljšanje funkcionisanja službe radiologije u okviru opšte bolnice Pirot. Samim tim je zdravstvenu zaštitu učinilo dostupnijom i koji je benefit svega toga? Benefit svega toga da mi ni do sada nismo imali, a sada ćemo verovatno još i biti u mogućnosti da liste čekanja ne postoje u opštoj bolnici Pirot, nego da imamo samo liste zakazivanja. Savremenim aparatima značajno je kompletirana oprema radiološke službe. Jedino nam nedostaje takozvana skopija, nadamo se da će u narednom periodu Ministarstvo zdravlja iznaći finansijske mogućnosti i obezbediti nam i taj aparat sa tom opcijom koja je potrebna svim službama u opštoj bolnici Pirot. Petrović dodaje da se nada da će bolnica u narednom periodu dobiti i magnetnu rezonancu.